u okviru ovogodišnje manifestacije Srem Club Cop Fest u petak 25.10. 25. oktobra u 17 časova u velikoj sali Slovačkog doma u Šidu biće održana prva međunarodna konferencija autohtonih domaćih kobasica Srednje Europe, na kojima će predavači biti iz Republike Hrvatske, Republike Slovenije, Republike Slovačke i naravno iz Republike Srbije. Tu će se voditi tri panela. Možemo izdvojiti jedan od panela, će biti kako jedna gastromanifestacija utiče na razvoj turizma u regionu. Tu smo pozvali predstavnike turističke organizacije ŠID Vojvodine i Srbije, koji ako budu prihvatili prisustvo, pričati o tome. I također vodit će se diskusija o proizvodnji autohtonih tih kobasica. Svake države predavač će pričati o kobasicama iz njihovog regiona. Onda u subotu, 26. u Slovačkom parku u Šidu, Srem Club Cop Fest. 11 časova će biti otvaranje manifestacije, 12 časova tradicionalna brza obrada mesa. Ove godine imamo tri ekipe. Jedna ekipa iz sela Bravsko, Federacija Bosne i Hercegovina. Druga ekipa je iz Republike Srpske i treća ekipa je naša domaća ekipa Srem Club Cop Festa. Zatim takmičenje u upravljanju sveže kobasice u 13 časova, tu imamo 30 ekipa međunarodnog je karaktera, imamo 4 ekipe iz Slovačke, 3 iz Češke, iz Hrvatske i naravno naše domaće ekipe iz Srbije. U 15 časova je za one prave, da kažemo gurmane, brzo jedenje kobasica. Zatim onda ima muzičko ovaj program, tamburaški program na bini tokom celog dana. Tu ćemo, ove godine imamo čast da ugostimo veliki tamburaški orkestar iz Češke, njih 15 će svirati. Zatim lokalni tamburaški orkestri i Slovačko kulturno društvo Šafarik iz Novog Sada će se predstaviti sa pevačkom grupom i orkestrom. Pored toga, na manifestaciji imamo izložbeno prodajni deo u kojem imamo ove godine preko 120 izlagača suhomesnatih proizvoda, sira, meda, rakije, vina, slatkih đakonija i tu su naravno naša udruženja žena sa teritorije opštine Šid i pojedina udruženja sa teritorije grada Sremska Mitrovica. I na kraju dana u 17 časova je proglašenje pobednika u svim kategorijama i od 18 časova na bini u parku biće koncert tamburaškog sastava La Banda iz Novog Sada.